Na rasporedu je susret između kafe bar Sjenjak i Sigma. Za kafe bar Sjenjak, Palinkaš, Burgar, Bekavac, Mijatović, Horvat, Lima, Lešić, Burgar i Kajtazi. Za Sigma, Tutić, Vlasnović, Pranić, Kraljević, Rimac, Lozančić, Ćosić, Rizelj, Goljevački i Gubić. Puno stojimo gore. Pusti da idi gore. Ne, tu, pre njih.
Kafe Bar Sjenjak poveo rezultatom 1-0, Vitor Lima. Ajmo, čujem se sam. 1-0, je! Kako je dobro? Suzi sredinu! Suzi samo sredinu, ja. Vištiš! Pobjeda. Imaš iza igrača, Dežo. Lijevo. Desno. Ispred je. Bravo, Vito. Samo ali samo. Vito se vadaš. Beki, nemoj, Beki. Beki, ne. Lesa. Samo ljeva noga. Vrati. Kajka!
Visimo tamo, visimo. Lijeni ga malo. Suzite srednje. Gdje bi igrala? Prvi. Kafe bar Sjenjak zabio je za 2-0 Burga. Ja idem!
Thank you.
Dva stavi!
Ide!
pravi faul. Tri, tako je. E sudac stao živ sud. Tri, tako. Pazi se onog tamo u čošku. Može? Pa ne može ni. Bravo! Šta Brazil radi? Jel 3-0 ili se ne broji? Morate brojiti.